Dobrodošli u još jedan video kanala Današnje vesti. Ostanite do kraja videa i saznajte sve o ratu ova dva klana. U sukobu ova dva klana ubijeno je preko 50 osoba od 2015. godine. Žrtve obračuna su kriminalci, ali i članovi njihovih porodica i saradnici, među kojima su advokat i nekadašnji poslanik u crnogorskom parlamentu. Bilo je i slučajnih žrtava. Obračuni se protežu i van Balkana. Likvidacije su se dešavale u Španiji, Nemačkoj, Austriji, Holandiji i Grčkoj. Za ubistva kriminalci nastoje da angažuju i strance, čak i plaćenike. Pre 2015. godine postao je samo jedan klan, Škaljarski. Škaljarski klan počeo je svoj uspon posle pada narkokartela Darka Šarića. Razbijanje ovog klana otvorilo je veliki prostor koji je obručke prihvatio do tada manji Škaljarski klan iz Kotora. Nedugo potom likvidiran je jedan od ključnih Šarićevih saradnika, Dragan Dudić, koji je posle vodio iz Kotora, gradića odakle je operisao i Škaljarski klan. Dok je sedeo sa prijateljem u kafiću u Kotorskom starom gradu, Dudić je iz pištolja ubio Ivan Vračar, koji se u izveštaju BIA vodi kao član Škaljarskog klana. Nakon njegovog ubistva, Škaljarci na čelu sa Jovanom Vukotićem, koji je početkom februara izručen Crnoj Gori, preuzeli su značajan deo poslova vezanih za transport droge iz Latinske Amerike u Evropu. BIA u izveštaju kaže i da je Vukotić odgovoran za paljenje diskoteke Maximus u Kotoru marta 2016. godine, čiji su neformalni vlasnici bili braća Šarić. Članovi Škaljarskog klana postali su veliki igrači u balkanskom podzemlju, ali sve što je dobro kratko traje. U klanu su se pojavile nesuglasice. Počeli su međusobno da se sukobljavaju oko raspodele finansijskih sredstava, da bi 2014. u Valenciji tenzije dostigle vrhunac. U skladištu je otkriveno 200 kg kokaina za koje nisu znali čiji su. Otkrili su da su njihovi saradnici bez njihovog znanja doneli kokain i da bi ih kaznili, oni su im taj kokain i oduzeli. Ovo je dovelo do toga da se oštećena strana odvoji od Škaljarskog klana i da formira Kavački klan na čelu sa Slobodanom Kaščelanom i Radojem Zvicerom. Nedugo posle toga, početkom 2015. u Beogradu je ubijen čovjek iz vrha Škaljarskog klana, Goran Radoman. Njegovo ubistvo značilo je početak rata koji je odneo više desetina života i koji još traje. Za preko 50 osoba se može reći sa velikom sigurnošću da su stradali u sukobima ova dva klana. Veliki broj likvidacija izveden je profesionalno i precizno, poput ubistva Baltića u garaži. Naime, dok je Baltić bio u svom golfu u sedmici i ulazi u garaži u zgradi na Vrčaru, dvojica ubica su ga ubili, pritom ne pogodivši dvoje njegovih saputnika. Mariju Nikolić, koji je inače policajac, i huligana Uroša Ljubojevića. Marija Nikolić se sudi jer je nakon ubistva iz auta sklonila Baltićev pištolj. Na sudu ispričala kako je bila u šoku i nije bila svesna da je pištolj bacila tri ulice dalje u kontejner. Ni tužilac, ni sudija nisu je pitali zbog čega je sa Baltićem istog dana iz Beograda išla do Kopaonika i nazad, planine koja je od glavnog grada udaljena oko 4 sata vožnje. Na sudu se nije saznalo ni kakvog posla je imala sa huliganom iz Janjičara. Zanimljivo, zar ne? Žrtve su, osim iz pištolja i automatskog oružja, ubijane i postavljenim autobombi i eksploziva pored puta. U najmanje dva slučaja ubice su pucali snajpera. U septembru 2016. godine Dalibor Đurić, član Škaljarskog klana, koji je bio osuđen za iznudu, šeta je u dvorištu zatvora u Spužu kad ga je u grudi pogodio metak iz snajpera. Ubica je Đurića čekao skriven na desnoj obali reke Zete. Dvojica muškaraca koja su pomogla ubici da pobegne prvostepeno su osuđena. Tokom suđenja nisu otkrili ko je snajperista. Inovacija koje su ove grupe donele na ove prostore jeste i korišćenje silikonskih maski prilikom likvidacija. Za ubistva su angažovani profesionalci jednako kao i amateri. O tome govori slučaj Gregorije Michaela Ferrarisa, mladića iz Južne Afrike kojeg je Kavački klan regrutovao za ubistvo Gorana Đuričkovića, vlasnika restorana The Old Fisherman's Pub na Budvanskoj promenadi i člana Škaljarskog klana 2015. godine. Dok je čekao da odradi ovaj posao, Ferrarisa su iskoristili za druge stvari, da za kriminalnu grupu kupi dva motora. Jednim je trebao da me vozač nakon ubistva odveze u planine do skrovišta, a drugi motor je trebao da posluži za sledeći zadatak koji je bio planiran, a u kojem ja nisam trebao da učestvujem. Rečeno mu je da u njega puca najmanje 5 puta, ali igrom slučaja on je uhapšen kada ga je zaustavila policija dok je vozio BMW i primetila da nosi hirurške rukavice.
Ferraris je tada imao 24 godine. Na sudu ga je branio Borivoje Borović, poznati beogradski advokat koji ga je savjetovao da povuče izjavu. Ferraris tokom suđenja nije identifikovao nikog od članova kavačkog klana. Osuđen je na 5 godina zatvora, dok je Marković koji ga je regrutovao dobio 6 godina. Goran Đuričković je ipak ubijen 5 mjeseci kasnije iz snajpera. Prema tvrdnjama crnogorske policije, ubio ga je Srđan Popović iz Republike Srpske. Optužen je da je pucao u Đuričkovića sa zidina Budvanskog starog grada. Dok se spremala njegova likvidacija, Đuričković je znao da je meta. Sudeći po izjavi koju je dao policiji kada je ubijen njegov kum Saša Marković, bivši poslanik u crnogorskom parlamentu, rekao je da postoji mogućnost da je Marković ubijen jer je povezan sa njim, kao i da je svestan tenzija zbog događaja u Valenciji i da se njegovo ime pominje u vezi sa tim. Sem Ferrarisovog, još jedno svedočenje doprinilo je da se više sazna o tome kako klanovi vrše likvidacije. Iskaz svedoka saradnika koji je dobio kodno ime Jadranko Jonski. On je bio član grupe Ranka Radulovića koja je bliska škaljarskom klanu i crnogorskom tužilaštvu omogućuje uvid u to kako obe ekipe funkcionišu. Njegovo svedočenje pomoglo je da više pripadnika ovih kriminalnih grupa bude optuženo. Radulovićeva grupa između ostalog za škaljarce skupljala informacije o kretanju Slobodana Kašćelana, vođe suparničkog kavačkog klana, čije su ubistvo planirali. Kako se sukob zaoštravao, ubistva i planirane likvidacije postajale su smelije. Svedok Jonski ispričao je da je planirano čak i ubistvo specijalnog tužioca Crne Gore, Milivoja Katnića. Ranko Radulović je kazao da ako ne mogu likvidirati Katnića, moći će njegovog sina, koji ne obraća pažnju na svoje kretanje, da je najčešće sa devojkom i da je laka meta. Goran Lenac, fudbaler blizak kavačkom klanu, radio je sklekove na stadionu Kotor u septembru 2017. kada mu je, kako tvrdi crnogorsko tužilaštvo, prišao Nikola Mršić i upucao ga. Ubica je pobegao sa mesta događaja i posle 3 godine bekstva uhapšen. Napadi na članove porodica još jedna su karakteristika obračuna ova dva klana. Odavno su prešli granicu do koje su kriminalci ubijali jedni druge. Šef škaljarskog klana Jovan Vukotice, kako tvrdi tužilaštvo, vozio sa svojim ocem u maju 2016. godine i automobilom preprečio put kolima u kojima je bila supruga vođe Kavčana, Radoje Zvicera. Potom je navodno počeo da puca, ali nije pogodio ni nju, ni njenu maloletnu ćerku. 2 godine kasnije, Vukotićev otac ubijen je ispred svoje porodične kuće u Kotoru. U ratu je ipak najviše stradala porodica Roganović, bliska kavačkom klanu. Trojica muškaraca iz ove porodice su ubijena, dok je jedan preživio pokušaj ubistva, ali je ostao bez nogu. Ovo je kraj prvog dela o ratu škaljarskog i kavačkog klana. Zapratite naš kanal i vidjet ćete u drugom delu šta se događalo sa suparničkim klanovima u Srbiji. Hvala na pažnji.